2 noći zaredom učenici muzičke osnovne škole Avdo Smajlović iz Visokog manifestirali su svoja dostignuća. Koncertom je okončana školska godina, a najbolji su nagrađeni i pohvaljeni. Učenik generacije Nedim Nefić iz Brezanskog odjeljenja ove škole. Ova škola osnovana je 27. juna 1973. godine i radila je u sastavu osnovne škole Ahmed Fetahagić, da bi se 1979. godine osamostalila i dobila naziv Osnovna muzička škola 22. decembar. Pod tim imenom radi sve do 21.1993. godine, kada mijenja ime u Škola za osnovno muzičko obrazovanje Avdo Smajlović. Od 1989. pa do 1992. godine nastava se odvijala i u područnoj školi u Fojnici. Danas također rade područne škole u Brezi i Kaknju. U nastavni proces uključeno je oko 20-ak nastavnika. Posebno se ističe činjenica da je ova škola jedina muzička škola od Sarajeva do Zenice, koja je u toku rata opstala i radila u vrlo teškim uslovima. Također ističu i činjenicu da je među nastavnicima ove škole 5 bivših učenika iste. Od 1996. godine pa do danas 27 učenika ove škole nastavilo je muzičko obrazovanje u srednjoj muzičkoj školi i na akademiji, kako u Sarajevu, tako i u Zagrebu, Mostaru, Istočnom Sarajevu, u Parizu i tako dalje. Učenici ove škole su svih poslijeratnih godina učestvovali na svim federalnim takmičenjima muzičkih škola i svaki put se vraćali sa osvojenim nagradama. U poslijeratnom periodu škola je doživjela značajnu ekspanziju kako u obrazovnom, tako i u materijalnom pogledu. Bogatija je za čitav niz novih instrumenata, školskih pomagala, učila, bibliotekačkim fondom, kao i malom koncertnom salom. Za sve to su, naravno, zaslužni uposlenici prije svega, a uz pomoć Ministarstva za obrazovanje, nauku i kulturu Zeničko-Dobojskog kantona, privrednih subjekata ovog grada i posebno ističu općinu Visoko. Učenici ove škole stalni su gosti na svim značajnim manifestacijama u gradu Visokom i već su postali dio kulturnog milja ovog grada. A osim toga i navikli su svoje sugrađane da sa svih takmičenja, kako u Bosni i Hercegovini, tako i međunarodnih, donose priznanja.